Ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se u Njujorku sa potpredsjednikom Evropske komisije Marošom Šefčovićem, sa kojim je razgovarao o značajnim investicijama i projektima, a potpisano je i pismo o namerama između Republike Srbije i Evropske unije. Aleksandar Vučić je saopštio da je imao izuzetno važan sastanak sa potpredsjednikom Evropske komisije Marošom Šefčovićem. Naveo je da su razgovarali o ubrzanom pridruživanju Srbije Evropskoj uniji, oblasti upravljanja sirovinama, energetike, rudarstva, kao i o razvoju novih tehnologija neophodnih za dalji održivi privredni rast i zaštitu životne sredine. Ministarka poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Jelena Tanasković otvorila je danas u Vranju šesti pčelarski sajam jugoistočnog Balkana i najavila da će pčelari od 2024. godine dobijati 1000 dinara po košnici. Ove 2023. pčelari su dobijali 800 dinara po košnici, a od sledeće dobijaće 1000 dinara po košnici i to je samo jedna subvencija koja ide iz direktnih davanja, a sve drugo ulaganje u opremu, marketing, preradu, proizvodnju također može biti subvencionisano, odnosno pčelari mogu koristiti mere koje je država obezbedila, istakla je ministarka. Kompanija Lidl Srbije saopštila je da iz prodaje povlači kukuruzno brašno proizvođača Interpak 2015 DOO i dobavljača DPS Class Group DOO, a koje se prodaje pod imenom S ljubavlju domaće kukuruzno brašno belo 500 grama i to zbog otkrivenog povišenog nivoa mikotoksina, odnosno aflatoksina u ovom brašnu. U saopštenju se navodi da njegovo konzumiranje u dužem vremenskom periodu može imati štetan uticaj, zbog čega se oni koji su kupili ovaj proizvod sa rokom upotrebe do 1. aprila sljedeće godine pozivaju da proizvod vrate u bilo koju prodavnicu ovog lanca, a novac će im biti vraćen i bez računa. U Vrbasu se ovog vikenda organizuje Panonski vašar, najveća vojvođanska folklorna manifestacija koja okuplja najbolje ansamble tradicionalnih igara, pesama i običaja Vojvodine. Vrbas je od petka do nedelje, dakle domaćin 44. festivala folklornih tradicija u Vojvodine, ali i 14. festivala dečijeg izvornog stvaralaštva, najznačajnijih vojvođanskih smotri koje okupljaju najbolje ansamble tradicionalnih igara, pesama i običaja. Na ovoj manifestaciji učestvuju i amateri iz Staropazovačke opštine. Kulturno-umetničko društvo Nikola Marinković Mitanče iz Belegiša, društvo Slavko Gajin iz Vojke, društva Heroj Janko Čmelik, Branko Radičević i folklorni ansambl Dukat iz Stare Pazove, kulturno-umetničko društvo Guslara Branko Radičević iz Nove Pazove, pevačke grupe Fočaci i Perućičani iz Vojke i muška pevačka grupa Drina iz Nove Pazove. U subotu 23. septembra tradicionalno se širom Srbije organizuje Dan pešačenja. Cilj je da se ljudi pokrenu, da shvate značaj fizičke aktivnosti. Akciju pešačenja organizovala su i planinarska društva iz Staropazovačke opštine, tako da se danas šetalo i u Podunavlju i u Staroj Pazovi. Da Pazovčani vole da pešače potvrdio je veliki broj učesnika ovogodišnje najveće planinarske manifestacije koju su po uzoru na Planinarski savez Srbije organizovala i planinarska društva na teritoriji Staropazovačke opštine. Akciji su se pridružili mnogi sugrađani svih generacija, učenici osnovnih i srednjih škola, a šetalo se 10 km od gradskog parka do pazovačkih bazena i nazad. Spremni se, idemo do bazena. Mi smo redovni aktivisti ovog kluba i idite danas sama. Izvolite. S obzirom na moje godine, koje su već preko 60, meni to mnogo znači i verujem da bi i svima značilo, tako da pozivam sve ljude
koji žele malo da unaprede svoje zdravlje i kondiciju, da se učlane u našo društvo. Ovaj dan u Planinarsko-sportskom društvu Stara Pazova doživljavaju kao i svaku drugu priliku kada rade nešto korisno za svoju zajednicu, jer sve to što rade promoviše zdrav način života. Šetnja nije tako ni kratka, boga mi skoro 10 km, ali u suštini znači u simbolici iskrenuti, bar danas dok smo mi ovde, pažnju na zdravlje, pre svega zdrav život, kretanje, koliko nam to pomaže da to kako se osećamo, kako fizički, tako psihički, mentalno. Prijatno vreme doprinelo je dobroj atmosferi, a sve su se generacije okupile i na pešačkoj stazi u Starim Banovcima. Šetala sam mnogo puta sa mamom i tatom i danas šetamo za zdravlje. Upravo hoću da se učlanim u planinarsko društvo, inače šetam već 15 godina. E sad ćemo malo organizovano po Srbiji, tamo ovamo. Lepo. Penzionerski dani da budu lepši. Jel voliš da šetaš? Da. Zato što smo u prirodi. Zato što je to zdravo. Pešačku turu u Podunavlju u dužini od 6 km organizovalo je Planinarsko društvo Mačak Banovci i ujedno ovo je bila humanitarna akcija jer su se prikupljala sredstva za pomoć u lečenju Maje Babić. Mi uglavnom šetamo, vikendi su nama dodeljeni za šetnju, ali ovo je dan gde možemo celu Srbiju da pokrenemo, ovo je dan za motivaciju i da svi zajedno uradimo korak bliže zdravlju. Za učesnike dana pešačenja opština Stara Pazova je obezbedila osveženje. A kako su se svi koji su šetali saglasili, nije bitno koliko dugo se šeta, ali je bitna fizička aktivnost, jer kao što je glasio slogan ovogodišnje manifestacije, svaki korak je korak bliže zdravlju. Ženska odbojkaška reprezentacija Srbije savladala je danas Holandiju sa 3:0 u šestom kolu kvalifikacionog turnira za olimpijske igre koje se igraju u kineskom Ningbou. U reprizi nedavnog polufinala šampionata Evrope Srpkinje su bile ubedljive, ponovo pobedile i sada imaju skor 5:1. A ovog vikenda u Novim Banovcima se igra prvi turnir u organizaciji fudbalskog kluba Omladinac za godišta 2012-2017. Trofej FK Omladinac Novi Banovci naziv je prvog turnira koji se organizuje u Novim Banovcima. U toku dva dana očekuje se blizu 70 ekipa u šest kategorija, od 2012. do 2017. godišta. Uz mlade fudbalere iz Staropazovačke opštine učestvuju klubovi iz Šapca, Velikog Gradišta, Mladenovca, Požarevca, Beograda, Zemuna. Dolazim iz Zemuna, naselje Altina, treniram tamo od... Treniram već 4 godine fudbal. Igram u kategoriji 2014. a dolazim iz Požarevca. Šta znači turniri ovako mladim momcima? Kako je na turniru? Pa lepo, zabavljamo se, igramo. Igrali smo dobro protiv Partizana, ni malo nije bila laka utakmica i svaka čast našim igračima i jako smo dobro igrali. Lep je osjećaj. Srećni smo što ovde igramo na našem turniru. Organizator je fudbalski klub Omladinac, jer kako kažu, oni često gostuju po drugim mestima, te su i sami poželeli da budu domaćini jednog sportskog događaja. Na njihovo zadovoljstvo, konačno se realizuje turnir kod njih. Na ovu ideju smo došli, to jest, da kažemo, zadnjih godina non stop pričamo kada ćemo da organizujemo ovakav neki turnir, jer su naše mlađe kategorije praktički po celoj Srbiji bili negde gosti na nekim turnirima, pa smo mi kao uprava kluba, treneri, da kažemo decova naše što igraju ovde za naš klub, faktički i roditelji njihovi, insistirali non stop kada ćemo, i evo, došao je taj trenutak. Najuspešnije ekipe očekuju nagrade, ali kako kažu organizatori, ali i sami takmičari, najbitnije je da turnir protekne u sportskom duhu i u fair play atmosferi, a bez obzira na pobedu ili poraz, svaka utakmica je nova lekcija iz koje svako ponešto nauči. U
8:50 danas je počela jesen, a sutra oblačno, vetrovito i osetno hladnije sa kišom i pljuskovima sa grmljavinom. Lokalno se očekuje i pojava grada. Očekuju se obilne padavine i to posebno u drugom delu dana. Vetar slab i umeren severozapadni, a najviša dnevna temperatura oko 21 stepena. Pratili ste vesti, hvala na pažnji. Doviđenja.